Poljoprivredni univerzitet iz Almate ima već uspostavljenu usku saradnju sa Novosadskim institutom za ratarstvo i povrtarstvo, naročito u polju razmene znanja, naučnika i studenata. Početkom ove godine potpisan je i trilateralni sporazum o saradnji između Poljoprivrednog univerziteta u Almati, Poljoprivrednog fakulteta iz Novog Sada i Instituta za ratarstvo i povrtarstvo, zahvaljujući kome su stručnjaci i studenti imali priliku da idu na studijske razmene. Osim toga, bilo je par puta pokušaja da i registrujemo naše sorte i hibride u Kazahstan i to je ogromna, velika zemlja sa ogromnim potencijalima, posebno Alma Atinski region koji je nešto sličan Vojvodini kao što smo čuli i od gubernatora Almatskog regiona, tako da verovatno da ćemo u nekom narednom periodu veću pažnju posvetiti i registraciji naših sorti i hibrida, ne samo da bi proizvodili za uslove Kazahstana, nego da bi proizvodili i za treće zemlje. Vasiljević je podsjetila da je nedavno i delegacija Instituta za ratarstvo boravila u Kazahstanu, nakon čega je usledila registracija hibrida suncokreta u Kazahstanu u Pavadarskom regionu i hibrida u uslovima navodnjavanja. Ovo je značajno jer se suncokret u Kazahstanu gaji na oko 800.000 hektara, rekla je Vasiljević. Osim, znači, na suncokretu vidimo neku budućnost zajedničkog stvaranja selekcionog materijala i na nekim drugim vrstama, to je prevashodno kukuruz, zatim takođe kod njih su dominantne zrnaste kulture, pšenica i ječam, a u zadnje vreme je veoma tražen i sortiment našeg krmnog bilja, pre svega lucerke, krmnog graška i ono što sam takođe saznala, to je velika potražnja za kvalitetnim semenom šećerne repe i za heljdom. Dr. Đuro Karagić sa Instituta za ratarstvo i povrtarstvo sa Odeljenja za krmno bilje 2 godine je proveo radeći na Kazahstanskom državnom univerzitetu u Almati. On je rekao da postoje razlike u našem i njihovom načinu rada, u poljoprivredi, istraživanju i proizvodnji, te da to može biti naša prednost. I ono što mogu da istaknem kao razliku između istraživanja u Srbiji i u Kazahstanu, to je da u Srbiji veliku pažnju poklanjamo brzom transferu najnovijih naučnih dostignuća kada su u pitanju primenjena istraživanja u neposrednu poljoprivrednu proizvodnju. Upravo to i jeste prednost Srbije i jedna od mogućnosti za saradnju između Novosadskog instituta i državnih institucija u Kazahstanu, posebno u Almatskoj oblasti, zaključio je Karagić.